Demokratski savez Demos spreman je za predstojeće lokalne izbore. Ova stranka postigla je mnogo na vlastitom jačanju i širenju infrastrukture. U radu sjednice regionalnog odbora Lijevče, održanoj u Srpcu, učestvovao je i predsjednik Demosa Nedeljko Čubrilović. Biranim riječima ocijenio je rad ovoga odbora. Pa ja moram reći da je ova regija dobro organizovana, zahvaljujući između ostalog i gospodinu Jankoviću koji dolazi iz grada Gradiška u kojoj smo imali dobru osnovu za nastavak rada. Mi imamo regije koje su i bolje organizovane, ja ću ovdje da pomenem Zvorničku, Sarajevsko-Romanijsku, Bijeljina, u to spada svakako i ova. Imamo u određenim regijama nekih manje problema. Hercegovina je bolje organizovana nego li to bilo i u prethodnoj političkoj opciji. Juče smo bili na regionalnom odboru u Foči. Dakle, ukupno stanje je zaista dobro. Ljubo Rakić, predsjednik opštinskog odbora Demos Srbac, kaže da je većina poslova za predstojeće izbore odrađena. Opštinski odbor Demos Srbac je praktično spreman. Još je u fazi pripremanja odborničke liste i redanja istih na listu. Dočekat ćemo izbore sa punom listom, samostalno idemo na izbore, nadamo se minimalno jednom odborničkom mjestu, težimo na dva odbornika i to je ono što Demos zadovoljava u opštini Srbac. Sve ćemo učiniti da tako i bude. Vladimira Jankovića, predsjednika regionalnog odbora Lijevče, uvijek je krasio politički optimizam. Janković vjeruje u mlade ljude okupljene u Demosu koji imaju zavidno političko iskustvo. Što se tiče konkretno izborne jedinice 2, procjene su da ovdje ćemo imati od 7 do 9 odbornika, znači radi se o jednom gradu, Gradiška i tri opštine. Nadam se da ćemo to da ispunimo. Što se tiče podrške, kada su u pitanju jedna pozicija gradonačelnika i tri pozicije načelnika, tu smo dali punu podršku SNSD-ovim kandidatima, pošto imamo već tu, da kažem, koaliciju koja se prenosi sa republičkog nivoa na lokalni. Evo, malo prije rekao kolega moj, izbor će najvjerovatnije da se održe 15. novembra. Mi potpuno spremno dočekujemo. U sve tri opštine ćemo imati pune liste kandidatske i jednu, da kažem, gradsku listu. I to je nešto što ćemo, da kažem, odraditi u punom svom kapacitetu što možemo u ovom trenutku da odraditi. Janković se osvrnuo i na stanje u gradskom odboru Gradiška. Gradski odbor Gradiška je, da kažem, naslijedio svu infrastrukturu iz prethodne stranke u kojoj smo bili. Mi trenutno tamo imamo tri odbornička mandata, imamo dobar udio vlasti i nadam se da ćemo u najmanju ruku to da zadržimo, a cilj nam je naravno da napravimo jedan mandat više, to su četiri odbornika. Nedeljko Čubrilović, predsjednik Demosa, osvrnuo se i na rad stranke na nivou Republike Srpske. Demos spreman za izbore i moram da pohvalim sve svoje saradnike i predsjednike regionalnih odbora kao i lokalnih odbora da su radili ogroman posao. Dakle, u 57 lokalnih zajednica Demos je prijavio da ide na lokalne izbore. Za to ostvariti nije bilo lako. Preko 12.000 potpisa građana trebalo je da se skupi za sve to i da bismo mogli da učestvujemo na jedan kvalitetan način. Žao nam je što su ti izbori pomjereni na nezakonit način, moram reći. Nije bilo ni jednog razloga da to se pomjera sa oktobra mjeseca na novembar. Novac nije bio u pitanju, obzirom da je to uvijek svake druge godine projektovano u budžetu, trebalo je da se donesu samo odgovarajuće odluke i nije bilo upitno da li će se to donijeti ili neće donijeti. Očekujemo da je konačno to 15. novembra i da ti izbori završe tako kako je komisija, Centralna izborna komisija, i donijela. Moja želja je da ostane entuzijazam unutar ljudi koji rade u Demosu, da zadrži to i u naredna 2-3 mjeseca kako bismo mogli potpuno spremno da iziđemo na te izbore. Vjerujem i očekujem dobre rezultate ukoliko bude ova želja za radom i želja za dobrim rezultatom. Demos ima ljude da ponudi u svim lokalnim zajednicama da budu partneri, tamo gdje budu naravno zaslužili naši kandidati, očekujemo da to bude u većini lokalnih zajednica i nadam se dobroj saradnji, prije svega sa SNSD-om i koaliciji koja je na nivou Republike Srpske, a tamo gdje budemo imali načelničke kandidate, očekujemo njihovu podršku.
Optimizam u Demosu potkrepljuje se dobrim radom odbornika ove stranke, ali i aktivnim učešćem Demosovih kadrova u izvršnoj vlasti i u lokalnim preduzećima i ustanovama.